Dobar dan, ja sam Iva Tolić, intervjuirat ću vas za novinarsku skupinu 3. gimnazije Osijek, pa ako bi nam ste se mogli predstaviti. Ja sam Aleksandra Floreani, profesorica matematike iz 3. gimnazije Osijek, predsjednica organizacijskog odbora Večeri matematike, eto kad već pričamo o večeri. Dobro. Znači, prije svega zanima nas kako se došlo na ideju organizacije događaja kao što je Večer matematike. Večer matematike je pokrenuto Hrvatsko matematičko društvo 2013. godine. Mi smo se odmah prve godine uključili, Udruga matematičara Osijek, u suradnji sa našom školom i ostalim matematičarima. Dobro, što je zapravo Večer matematike i koja je njena svrha? Svrha Večeri matematike je popularizacija matematike kao znanosti i približavanje učenicima tog strašnog predmeta, jel, matematike koje je inače nije baš omiljeni predmet, pa makar smo mi matematička gimnazija, ali da se vidi da ta matematika je stvarno ima neku primjenu u životu, ne neku, da je svugdje oko nas matematika. Od umjetnosti, slikarstvo, glazba, naravno, ne znam, neke veće stvari, naravno tehnika, tehnologija, meteorologija i svašta. To hvala vam. Koliko nam se škola pridružila od prve večeri matematike? Prvu večer matematike smo održavali sam kod nas u 3. gimnaziji i tu smo uz Hrvatsko matematičko društvo, Udruga matematičara, bili samo mi. Od 2014. su uključene i sve škole koje su bile zainteresirane u Osječke Baranjske županije, imamo i srednju školu Đakovo, Valpovo, dolaze učenici, predavači svih srednjih škola. Tko vam je osao ove godine pomogao u organizaciji Večeri matematike? Naravno, moj aktiv, jel? Aktiv matematike 3. gimnazije Osijek, Udruga matematičara, jel? Osijek i profesori, predavači iz ostalih škola koji su se uključili. A ja bih je pomenula, ove godine nam se prvi puta pojavio i sponzor, znači prepoznali su neku kvalitetu. Školska knjiga nam je ove godine bila sponzor. Tko su bili ovogodišnji izlagači, to jest predavači? Bilo nas sveukupno, bilo 29 predavača, pa da ne nabrajam sve. Uglavnom su to bili srednjoškolski profesori, imali smo nešto sa fakulteta, sa odjela za matematiku i naravno učenici 3. gimnazije koje svake godine održe po par radionica ili pričaonica. I jeste li zadovoljni kako je ove godine prošla Večer matematike? Yes. Zadovoljni smo, u svakom slučaju odaziv je bio veliki, oko 500 učenika, profesore svi je bilo ovdje, svake godine sve više, s tim da moramo i ograničiti broj, jer jednostavno fizički nestanemo u zgradu naše škole, veći broj učenika. Eto, hvala vam puno na ovom intervju. Hvala vam.